U opštini Žitište trenutno su u toku redovni poslovi na sanaciji trotoara, a iz sredstava Fonda za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine trenutno se vrši i rehabilitacija ulica na teritoriji opštine. Iz sopstvenih sredstava i opština izvodi značajne radove. U toku je rekonstrukcija vodovodne mreže, to je zamena azbestnih cevi u Banatskom Karađorđevu, čija vrednost radova je oko 120 miliona dinara i sve se finansira iz budžeta opštine Žitište. Takođe u toku rekonstrukcija Doma kulture u Ravnom Topolovcu, vrednost je oko 17 miliona dinara i to se takođe finansira iz budžeta opštine Žitište. Opština je ove godine bila uspešna i na konkursima, te se u narednom periodu očekuju dodatna ulaganja u infrastrukturu. U toku prošle nedelje potpisani su ugovori sa pokrajinskim sekretarijatima, sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, za rekonstrukciju atarskih puteva, gde smo dobili 18 miliona dinara i ulaganje opštine sa PDV-om će biti oko 22 miliona dinara i takođe za rekonstrukciju i završetak etnografskog muzeja u Torku dobili smo oko 42 miliona dinara. U okviru ovih aktivnosti u planu je i čišćenje deponije u Međi i Torku, a svi radovi najznačajniji su upravo žiteljima opštine.